Uvaženi zastupnik Foto, uvaženi zastupnik Marić. Ja bih prvo rekao jednu stvar koja je, postaje već simptomatična. Najveće probleme koje imamo u kantonu, a to su desetine miliona gubitaka koje prave određene firme, nalaze se na kraju dnevnog reda, evo već drugi put za redom. Prošli put smo na kraju dnevnog reda imali ZOI 84, sada imamo GRAS, kada već popušta koncentracija, a očigledno i neki su već napustili ovu salu. Mislim da trebamo dati veću važnost ovim tačkama, postaviti ih onda kada su svi tu i kada je javnost puno više uključena. Znači, to je jedan komentar. Što se tiče preduzeća GRAS, svi znamo koji je problem. Međutim, imam osjećaj da i ova vlada ne prepoznaje, bar u ovim dosadašnjim nastupima. Oni se do sada uglavnom bave gašenjem požara u ovoj firmi koji su mnogobrojni i to nije sporno. Najveći problem je što ne prepoznaje se da su stvari javni prijevoz, zato je bilo moje pitanje malo prije, javni prijevoz usluga građanima ovog kantona, to je ono čime treba da se bavi ova firma. Mi se uporno bavimo problema ove firme kroz prizmu njenih zaposlenika i kroz brigu o zaposlenicima GRAS-a. Uz dužno poštovanje, radnici nikad nisu krivi za loše poslovanje firme. Znači, ovo nije ništa protiv radnika GRAS-a. Ali mi moramo staviti običnog građana kantona Sarajeva u prvi plan da bi mogli uopšte započeti raspravu o ovome što se dešava u GRAS-u. Vama je poznato da je naša stranka već više puta govorila, hrabro govorila o tome kako je vjerovatno najbolje rješenje za ovu firmu stvari pokretanja zaštite ove firme, a namjerno se tako izražavam, zaštita ove firme kroz stečaj. Vi, mnogi možda ne znaju detalje zakona o stečaju, na zapadu se stečaj zove kad firma aplicira za zaštitu. Zaštita od kreditora, zaštita od poreskih institucija, zaštita od banaka i zaštita od radnika koji tuže firmu. Znači, mi bi mogli uvesti ovu firmu u zaštitu od svih ovih navedenih, uzeti najzdravije dijelove ove firme, što su trolejbuski i tramvajski saobraćaj, i raditi na tome da ova firma stvarno stane na noge. Ja ne znam koliko će ova vlada i koliko će naši građani još miliona maraka dati, a sada dajemo između 2 i 3 miliona maraka mjesečno, zato da bi ova firma, da bi se mi dobro osjećali, jer ova firma eto radi. To nema nikakvog smisla. 50% svih polazaka ova firma propušta danas od onoga što je njoj, što je zacrtano da mora odvesti. Imamo jednu situaciju gdje je privatna firma ušla da popuni praznine, a nismo sigurni da li je ta privatna firma legalno ušla jer se vode razni procesi i ne znamo kako se to znači. Uveden je jedan nekontrolisani haos u javni prijevoz. Zbog toga je vrlo bitno, pored tematske sjednice koju ja ovdje već stalno tražim svaki put, kad imamo desetine miliona maraka gubitaka, mislim da to zaslužuje jednu tematsku sjednicu. Koje su stvari koje mi možemo napraviti kao skupština da ovu firmu napokon dovedemo tamo gdje je mjesto, a to je da služi građanima u prijevozu. To je jedna stvar. Druga stvar koja je isto strašno bitna je, poslovanje ove firme će u budućnosti mnogo zavisiti od vizije ove vlade koja, i načina koji će ona sada učestvovati u podizanju ove firme. Ja nikako se ne mogu složiti da će donacije 50 godina starih tramvaja, 40 godina starih autobusa nama pomoći na bilo koji način. Mi moramo razumjeti, a svako ko se bavi mehanizacijom, a imam dosta iskustva u tome, tako staru opremu koju primate, to, možda ćete danas imati, ostvarit ćete više vožnje, imat ćete više kapaciteta da vozite. Za 2 godine imat ćete novi problem koji nećete znati kako da riješite. Mi moramo iznaći kreativan i sveobuhvatan način gdje ćemo ovu firmu staviti na noge. Eto, to je ukratko. Zahvaljujem se uvaženom zastupniku Forti. Imamo uvaženi zastupnik Marić, uvaženi zastupnik Sol.